Poštovani novinari, vama je poznat naš stav koji je još od kongresa, da smo mi opozicija i da ćemo to i ostati. Naša principijelnost i doslednost će ostati do kraja. U toku je sednica predsjedništva. Danas je sastanak druga predsjednika SDP-a sa predsjednicima ostalih dvije partije, SDA i DF. Ništa konkretno, mislim da se neće desiti na tom sastanku. Glavna instanca koja će reći nešto o ovom pitanju je glavni odbor koji je u subotu, ali mislim da SDP nema s ovim ništa. SDP je opozicija, SDP je uglavnom, odnosno, ove stranke koje su formirale vlast dobili su kapacitet od građana i mogu to sam da riješi. Mislim da mogu to bez SDP-a i da se SDP bespotrebno uvlači u čitav ovaj proces koji će ko zna koliko trajati.